Jedan od perspektivnih privrednih subjekata na području Tuzlanskog kantona i u ovoj godini nastavlja raditi na nabavci nove opreme, poboljšanju uslova za rad i otvaranju novih radnih mjesta. Osnovni cilj menadžmenta rudnika Mrkog uglja Banovići, DD Banovići, je obezbijediti maksimalnu sigurnost i povoljne uslove uposlenicima, te što više poboljšati svoj položaj na tržištu. Mi smo u rudniku Mrkog uglja Banovići izdvojili značajna sredstva kad su u pitanju tehnologije kako na površinskoj, tako i podzemnoj eksploataciji. Uložili smo velika sredstva u površinsku eksploataciju, znači kupili smo nove savremene mašine kao što su bageri, kamioni, transporteri, odlagači itd. Također je planirano u 2016. godini da se nabavi još jedan bager, da se nabavi kombajn za izradu prostorija u podzemnoj eksploataciji, dalje 4-5 grabuljara, transportnih sistema u podzemnoj eksploataciji koji treba da napravi jednu novu liniju potpuno. Još prije 3 godine u rad je pušteno široko mehanizovano čelo, najznačajniji investicioni zahvat čija vrijednost iznosi više od 20 miliona konvertibilnih maraka. Široko čelo obezbijedilo je maksimalnu sigurnost rudara i humaniji rad u rudniku, no to nije sve. Mehanizovano čelo doprinijelo je i povećanju proizvodnje, a u planu je još jedna ovakva investicija, te je nabavka opreme zapravo i priprema za ovu investiciju. Koje bi negdje po našim procjenama 2018. krajem, odnosno početkom 2019. trebalo da bude u funkciji, također u cilju povećanja kapaciteta proizvodnje iz rudnika, odnosno iz podzemne eksploatacije. Trend pozitivnog poslovanja ovo preduzeće je zadržalo i u protekloj godini, zašto je zaslužan menadžment ovog kolektiva uz blizu 3000 uposlenika. S obzirom na činjenicu da uskoro u penziju odlazi više radnika, u planu je i otvaranje novih radnih mjesta. Kvalitetan visokokalorični mrki ugalj, stabilna proizvodnja, veliki broj zaposlenih osoba, ali i zaštita uposlenika samo su neki od pokazatelja koji rudnike Mrkog uglja Banovići pozicioniraju kao najuspješnije preduzeće u Bosni i Hercegovini. I u narednom periodu ćemo voditi još više računa, jer nama je prioritet sigurnost i zaštita svih uposlenih, pa tek onda proizvodnja. Rudnici Mrkog uglja Banovići su primjer preduzeća koje redovno izmiruje svoje obaveze, kako prema radnicima, tako i prema državi. Jedan su od najodgovornijih platiša za koncesione naknade. Menadžment poduzima sve aktivnosti kako bi se na vrijeme završile pripreme za izgradnju termoelektrane, ali i cementare u Banovićima, što će doprinijeti razvoju privrede i novih zapošljavanja, ne samo Banovića, nego i cjelokupnog regiona.